Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primio košarkaše Dunava i Starih Banovaca i čestitao im na najvećem uspehu u istoriji kluba plasmanu u drugu mušku ligu Srbije. Podsjetimo, Starobanovčani su bez poraza osvojili titulu prvaka u prvoj regionalnoj ligi Grupa Sever. Predsjednik je istakao da je uspeh Dunava pravi primjer dobrog rada u jednom sportskom kolektivu i obećao pomoć opštine u svakom pogledu kako bi se klub uspešno takmičio u novom rangu. Stvarno čestitam, zaista ja sam moj bivši sportista i radujem se svakom uspehu sportista i mi se trudimo, evo, sa saradnicima, sa Veljom, sa Đukićem, sa Renatom, da pomognemo koliko je moguće zaista u sport da uložimo. Znate i sami da vremena nisu laka kao i vama u klubu i zaista uz ovakve ljude kao što je Mitar i takve ljude koji rade u sportu, rezultati se i naprave. Mislim da na našoj opštini nekako to i funkcioniše, jeste da je teško i vama i nama, ali s obzirom kad pogledamo i druge u opštini, u okruženju i šire, da je još situacija i gore. Mi ćemo vas podržati naravno i dalje maksimalno, dogovarat ćemo se i sa željom da ostanete u drugoj ligi što duže. Sad je to cilj. Se zadržite, stabilizujete, pa ćemo videti, ako se ne varam. Još jednom čestitke, zaista od sveg srca, kao eto, neko ko voli sport i ko se bavio sportom, radujem se ome, onako mislim da znam da se radujem, nisam od onih političara koji u sport se ne razumeju. Povodom velikog uspeha predsjednik Radinović je uručio predsjedniku i treneru kluba Mitru Ašćeriću plaketu za veliki uspeh, ček u vrednosti od 45.000 dinara za kupovinu sportske opreme, 5 lopti, a svi igrači i članovi rukovodstva su dobili zahvalnice. Mitar Ašćerić je u ime kluba predsjedniku opštine uručio plaketu za veliku pomoć koju je pružao košarkaškom klubu na njihovom putu ka plasmanu u drugu mušku ligu Srbije. Mitar Ašćerić je zahvalio predsjedniku na svesrdnoj pomoći i istakao da je u ovom trenutku najvažnija stvar da se klub izbori da utakmice i dalje igra u Belegišu ili na nekom drugom terenu u Staropazovačkoj opštini. Zaista veliko hvala opštini Stara Pazova, predsjedniku Đorđu Radinoviću na jednom lepom gestu i na poklonu koju su nam pružili. Mi smo se trudili da dostojno reprezentujemo naše mesto Stare Banovce, opštinu Stara Pazova i to smo uspeli ove godine onako baš na najbolji način da radimo. Čuli smo od predsjednika da ovo nije samo bilo kurtozna poseta vaša kod njega, već da vam je ponudio konkretnu i svu pomoć koja je potrebna za narednu sezonu kako bi uspešno se pripremili za nastup u drugoj muškoj ligi, pogotovo kada je u pitanju mesto odigravanja utakmice. Naravno, kao čovjek iz sporta, on nam je pitao nas je šta je to što je nama potrebno i u svakom slučaju će nam pružiti punu podršku obezbeđivanju uslova da igramo u sportskoj hali, nadamo se u Belegišu, ako ne onda u nekoj drugih hala iz opštine Stara Pazova. Prijemu su prisustvovali i Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu sa saradnicima, kao i gotovo svi igrači koji su igrali prošle sezone sa članovima stručnog štaba i uprave.